Dean. Čapa koji je upravo šutao i upravo zabio gole. Čapa Ariel, FC Krajišnik je došao do vodstva sa 1-0. Hvala Bogu, Krajišnik ima, možemo reći, isto jedan jako dobar sastav. Kao što vidite, evo Čapa, ide Čapa, pomeće do Elvisa Dizdarevića. Elvis zabija Čapa do Elvisa. Dragi gledaoci, ma neće drugo vrijeme igrati, ja volim ovdje vrištati. Prijemno. Tu nam je Edin Šehović, Edin, počeo, evo Edina ponovo, Edin. Volio se taj mladi, slobodan udarac sa Limburga, Čapa ima noge 3 metra, tu čekuje loptu, šta se ovdje dešava? Jedna mala, to je mlad, možemo reći da je lav bez grive. Došli kada mi narasla, ali šut je prema Jedinuske gdje posla. Nažalost, FC Krajišnik, posla Krajišnika sa 2-0, Liburg je izmačeno 2-2. Kakav pogodak, Nina. Čapa, kakav šut je Čape, stativa došla do Edina Mušovića. I Edin Mušović, izjednačenje, kontre, 3-2, očuli do Edina Mušovića, Edin Mušović, šut, kakav pogodak, dragi gledaoci. Ovo se mora izgledati, nema šta, Edin Mušović, ne treba bilo, ali dobra Edin. Biće i bolje. Edin Mušović, gol Dejana, Dejan, ljudi, Dejan Šajnović, asistent. Mušović, šta radi taj Mušović, još samo da prođe, da naravno, to je pogodak, gol, Dejan Šajnović, opće. Ja ću samo spomenuti, evo Edin Mušović do turbe, i naravno, pogodak, dragi gledalci. Ja vam sad mogu trenutno reći da je večerašnji selam i za kumu. Oprostite, dragi gledalci, ovo ispunjavam želju. Šta je ono bilo jedino? Kako je to pogodak? Čapa, pokušaj proći, Elvis. Bravo, evo mi se kako lijepo, samo zadinu loptu da prebaci nogu onog mladog 18. Limburga. Evo kola ljudi! Ide Edin Mušović do Čapa! Gol, ali golman se, jeli ili ne, golman se. Evo, dragi gledalci, poštovani gledalci, sa tribina i pored malih strana, FC Krajišnik je došao i do, ne znam koje pobjede, ali rezultatom je večeras pobjedio Ektolije Limburg sa 9-4.